slobodnih sindikata, nevladina organizacija MANS i Studentska unija organizovali su treći građanski protest, nezadovoljni jer im vlada nije ispunila ni jedan zahtjev sa prethodnih dva protesta. Nekoliko hiljada nezadovoljnih građana prošetalo je od univerziteta do zgrade vlade tražeći ostavku premijera Igora Lukšića, jer je, kako su naveli, dokazao da nije sposoban i da neće da se bori protiv korupcije i organizovanog kriminala. Predsjednik glavnog odbora Unije slobodnih sindikata Janko Vučinić poručio je vladi da im daju rok od 10 dana da odu, a da će, ukoliko to ne urade, novi protest održati 15. maja. Skupu su prisustvovali predstavnici pojedinih opozicionih stranaka.